Ne znam ni koji je njegov. Ne znam. Još samo da posjetimo, ekipa gostiju nastupa u jednoj opremi, a ekipa domaćina u crvenoj. Da je to bitno sad. Dakle, sudec. Hvala Petrićima, budućim šampionima na podršci, a nama svima zajedno preostaje da uživamo u dobrom fudbalu. Drugi pomoćnik Madrića, prvi pomoćnik Jovanić Amel Doboj, jedan iz sudija Grbić Zoran Prijedor, posmatrač suđenja Vasiljević Dragan Doboj, Bravo, yeah.